खलीफा के हम हैं खलीफा हमारा, वो दिल है हमारा आका हमारा, हमारा हमारा खलीफा हमारा, वो दिल है हमारा आका हमारा, वो दिल है हमारा आका हमारा। Assalamu alaikum wa rahmetullah. Dobrodošli u ovu sedmicu sa halifom. Čast nam je predstaviti istaknute trenutke virtualnih sastanaka sa hudamima iz Nigerije koji se održao prošlog vikenda. U nedjelju Hazreti Halifatul Mesih V, da Allah bude njegov pomagač, sastao se sa nacionalnim članovima Amila iz Nigerije. Molim vas, sjedite. Prošlog vikenda planiran je sastanak sa misionarima u Kanadi, morao je biti odgođen zbog COVID ograničenja. Međutim, Allahovom milošću Vakfinau, doktori, stomatolozi i njihove porodice sa sjedištem u Njemačkoj imali su priliku da se upoznaju sa halifom, da Allah bude njegov pomagač, u subotu. Nakon učenja časnog Kur'ana predstavljen je kratki izvještaj od strane nacionalnog sekretara Vakfinau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Hazur. Dragi halifa, trenutno imamo 15 Vakfinau doktora i 4 žene doktorice Vakfinau koje su prisutne danas ovdje. Povrh toga ovdje su 2 studenta medicine koji su na završnoj godini medicinskog fakulteta. Slično tu su i 2 studentice medicine koje su na završnoj godini studija. Dragi halifa, ovih 16 doktora, muškaraca i žena predstavilo se za služenje islamu i obnovili su svoj vakf. Većina njih je također popunila svoje vakfi zindagi formulare i pisalo je halifi. U svjetlu ovoga oni su ovdje da ponude svoje usluge halifi. Molimo halifu da prihvati njihovu uslugu. U redu? Hoće li doktori reći nešto? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, pjare Hazur. Moje ime je Vađahad Varaiš. Trenutno sam na specijalizaciji iz kardiologije i elektrofiziologije, a ove specijalizacije će biti završene u narednih nekoliko mjeseci, inša Allah. Zurk pita, išli ste u Rabvu, zar ne? Kaže, da, dragi halifa, išao sam u Afriku i Rabvu da služim. I također sam predsjednik Humanity Firsta. Dakle, koje mjesto vam se više svidjelo, Afrika ili Pakistan? Dragi halifa, volim oba mjesta, rado ću otići gdje god me halifa želi poslati. Kada ste specijalizovani za kardiologiju, morate biti stacionirani na lokaciji gdje su dostupne adekvatne prostorije, odnosno ako želiš da posvjetiš svoj život. Jeste li stekli potrebno iskustvo? Ostalo je još nekoliko mjeseci, bit će završeno u aprilu ili maju. Zur kaže, dobro, prvo steknite iskustvo pa razmislite ako želite da steknete više iskustva ili ako ste spremni da posvetite svoj život i onda me obavijestite, inša Allah. Kaže, dragi halifa, spreman sam zajedno sa svojom porodicom. Halifa kaže, prvo steknite potrebno iskustvo koje vam je ostalo, a u međuvremenu razmislite da li želite da steknete više iskustva ili ne, ili se više specijalizovati za nešto i nakon toga mi možete javiti. Ako nemate takve planove, u redu, javite mi. Imate vremena do aprila, a nakon toga nas možete obavijestiti o svojoj odluci. Kaže, da, svakako, dragi halifa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moje ime je Safir Ahmad Najam, a po savjetu halife završavam 3. godinu specijalizacije u gastroenterologiji i internoj medicini. Nakon toga, kada to halifa bude tražio, posvetit ću svoj život sa svojom porodicom. Kada će vaše studije biti završene? Ostale su još 3 godine, dragi halifa. Ostale su još 3 godine, pa uči ove naredne 3 godine, Safir sahib. Kada prođu 3 godine studija, javi mi. Da, inša Allah. Imao sam pitanje u vezi medicine. Uzur, obično postoje različite faze bolesti i postoji poseban tretman ili terapija za svaku fazu. Na primjer, za oboljelog od raka, čak i ako je mlad, ali ako je u poodmakloj fazi raka i rak se proširio po cijelom tijelu, nakon toga bit će stavljen u kritičnu
fazu. Nakon toga, takav pacijent će biti stavljen na palijativnu terapiju, što znači da će se liječiti samo sekundarni simptomi, a ne sam rak, jer bi to bilo opasnije po njihovo zdravlje. Tražim savjet od halife. Ako se takva situacija pojavi pred Ahmedi doktorom i da doktor ima nekoliko terapijskih mogućnosti da pomogne pacijentu, iako se to ne slaže sa trenutnim istraživanjem, šta bi ovaj doktor trebao učiniti? Sur kaže, ako medicinska etika dozvoljava i nije protiv protokola vaše bolnice i tretman je dostupan, onda nema štete. Zavisi da li imate dozvolu za to. Ne bi trebalo kasnije u bolnici da kažu niste poštovali pravila i propise naše bolnice. Imamo protokole koje niste poštovali i tako sada ste smijenjeni sa funkcije. U redu? Sve ove stvari treba razmotriti prije nego što ovo uradite. Ili se možete pozabaviti njima privatno ako je moguće. On kaže, dragi halifa, prema istraživanju ili onome što smo proučavali, čak i braća spomenuta ranije ili bilo ko je u podmakloj fazi raka, praktično ih je nemoguće izliječiti. I sve što preostaje je procijeniti koliko im je vremena preostalo. Da li je to 2, 3 mjeseca i tako dalje. Zor pitaš šta me pitaš? Ako ništa ne možete učiniti medicinski, šta da kažem? Osim toga, tu je i homeopatsko liječenje, ovisno o situaciji, možete ga prepisati kao lijek onima koji u to vjeruju. Ponekad homeopatski lijekovi mogu nakratko produžiti život. Ili ponekad donosi potpuno izlječenje. Zavisi od stanja i situacije osobe. Tako da, ako su doktori odustali, onda postoji alternativni tretman koji se sastoji od upotrebe homeopatskih lijekova. Ako to želite. A ako ne, onda se mora zadovoljiti Božja volja. U redu? जी जज़ाकल्लाह हुज़ूर। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, प्यारे हजूर। U razvijenim zemljama poput Amerike ili Njemačke mogu se nabaviti personalizovani lijekovi koji su korisni za pacijenta. Ali u nerazvijenim zemljama poput Afrike ili Pakistana, na primjer, oni su teško dostupni. Šta možemo da uradimo kao vakfinau doktori ili šta mi možemo uraditi na nivou džemata, tako da i ove regije mogu dobiti personalizirani tretman? Vaša je dužnost prikupiti sredstva i pomoći siromašnima. U redu? Trebalo bi da doktori rade neko vrijeme, zatim posvete vrijeme u vakfijarzi, odnosno privremenoj službi, i tokom svog vakfijarzi vremena treba da pružaju tretman ljudima. Šta još možete učiniti osim toga? Što se tiče troškova, zavisi od situacije, koliko će to koštati u tim zemljama i hoće li ljudi to moći priuštiti. Za to ćete trebati izraditi plan u kojem opisujete, ako postoji takav i takav pacijent, trošak lijekova će iznositi toliki iznos, plan na vašoj strani će biti takav i takav, možete pružiti tu i tu pomoć, opišite kako džemat može pomoći ako je džemat uključen, kakva će uloga biti džemata i tako dalje. A ako pristanu da se liječe u većoj bolnici, kako možete doći do njih? Stoga je vaša odgovornost da osmislite plan, možete zatražiti od liječničkog udruženja da izradi plan. U redu? जी इंशाल्लाह हजूर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, प्यारे हुजूर। Moje ime je Umeir Ahmad Badžva, ja sam predsjednik udruženja ljekara ovdje u Njemačkoj. U protekle 2 godine od izbijanja pandemije koronavirusa, naši doktori su imali priliku da služe džemat u većem obimu kroz pružanje savjeta Ahmedijama u 26 regija. I zamolili bismo vas za daljnji savjet o tome šta naša ljekarska organizacija može da radi u budućnosti. Trebali biste ih nastaviti informisati i edukovati. Što se tiče covida, neki naši članovi to ne smatraju važnim i ne vide potrebu za preduzimanje mjera predostrožnosti, nošenje maski ili se vakcinisati.
Ako ne žele da se vakcinišu, onda bi trebali barem nositi masku i poduzeti druge mjere opreza. Primijetio sam da su određene mjere predostrožnosti poput viksa ispod nosa i nošenja maske prilično efikasni. Alternativno, ako neko vjeruje u homeopatske tretmane, onda se i to može koristiti. Međutim, ne činiti ništa i reći ništa se neće dogoditi, to je Božja volja, ako je određeno, onda će nas smrt zadesiti, kako bi kod nas rekli, pa šta da im kažemo? Sve što možemo je pokrenuti kampanju kako bi povećali svjesnost onih koji su manje obrazovani. Što se tiče obrazovanih ljudi koji su jednostavno nemarni, trebali biste pomoći im da shvate kako bi trebali postupati u ovoj situaciji, pošto su obrazovani. Moje ime je Tanzir Ahmad Khan, a ime mog oca je Rafiullah Khan. Ja sam na zadnjoj godini medicinskog fakulteta i ove godine ću završiti svoj staž, inšallah. Zor pita, jeste li na posljednjoj godini? On kaže da. Zor pita, da li stavljate svoju fotografiju u ćošku pisama? On kaže da, dragi halifa. Zor kaže, dobro, na onoj fotografiji imate prilično širok osmijeh, mašallah. Vaša pisma su pola napisana na urdu, a druga polovina na engleskom. On kaže, dajem sve od sebe da pišem na urdu koliko mogu. Zor kaže, veoma dobro, a šta studirate? On kaže, tokom nedavnog sastanka koje ste održali sa Hudamul Ahmedija, savjetovali ste me da malo istražim. Na osnovu vašeg savjeta radim doktorat iz neurologije. Zor kaže, veoma dobro, koliko će to trajati? On kaže, postoje dvije opcije. Neurologija i neurohirurgija su kompatibilni sa mojim istraživanjem. Ova specijalizacija traje oko 6-7 godina. Zor kaže, u redu, nastavite i steknite malo iskustva, u međuvremenu radite vakfi arzi kako biste ovo iskustvo mogli primijeniti na pacijente. जी ठीक है जी जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। Moje ime je Mirza Mubahil i završio sam studije u Rumuniji prije 5 mjeseci. Nakon mog povratka imao sam razgovor sa vama prošlog mjeseca, tokom kojeg ste mi savjetovali da se uputim u psihijatriju. Jesi li ti unuk Mirze sahiba? On kaže, da, ja sam unuk Mirze Abdul Rashid sahiba. Kaže, ti si njegov unuk po majici, mogu ti reći po licu. Dragi halifa, ako mi dozvoljavate, mogu li postaviti pitanje? On kaže, da. Kaže, u našem društvu mentalne bolesti se smatraju kao rezultatom slabosti u vjeri. Ova misao je apsolutno pogrešna. Ko to kaže, griješi. U redu, ovo uprkos činjenici da može biti uzrokovano osnovnim medicinskim faktorima, rekao sam ranije da onaj ko to kaže nije u pravu, tako da nema pitanja dalje od toga. To nema veze ni sa čijom vjerom, to je bolest. Ne smijemo reći da su slabi u vjeri jer oni koji su povezani sa Allahom ne pate od duševnih bolesti. Može postojati nekoliko faktora koji dovode do mentalne bolesti. Osoba prolazi kroz razne situacije i stanja. Dok živi u ovom svijetu, čak i ako čovjek nema slabu vjeru, atmosfera u kojoj živi i način na koji se ljudi ophode prema osobi može uzrokovati da pati od mentalnih bolesti, a to je van kontrole. Takav pacijent je bespomoćan, a zatim šta više pogrešno je reći im da su slabi u vjeri. Kaže, apsolutno. Kako onda možemo ukloniti ovo vjerovanje koje okružuje razgovore na ovu temu i umjesto da se o ovom medicinskom i naučnom pitanju govori sa vjerske tačke gledišta, kako možemo educirati ljude o tome sa medicinske tačke gledišta? Huzur kaže, morate obrazovati ljude. Sljedeća generacija će biti obrazovanija od prethodne, obrazujte one koji proučavaju i izgradite svijest kod njih. Recite im da je to bolest i da nema nikakve veze sa vjerom. U redu? Da. Šta bi žene htjele reći? Moje ime je Hibatul Hai Sadija Gapurata, ja sam čerka Muhameda Gapura sahiba i Harun Ahmedova žena Ata sahib koji služi kao misionar. Studirala sam stomatologiju i po savjetu halifa stekla sam praktično iskustvo. Također mi se pružila prilika da služim kao nacionalni sekretar Išaat za lađne imajla Njemačke. 2 dana ranije halifa je odabrao Gruziju za naše mjesto zadatka. U Gruziji? Koga sam postavio tamo? Moj muž je misionar. Kako se zove? Harun Ahmed Ata sahib. Harun. Da, On je iz Njemačke. da, Možete li ići sa njim? da inšallah, Pa vježbajte kao zubar kad ste tamo. da inšallah. Dragi halifa, kako mi koji smo posvetili svoje živote uravnotežiti našu uslugu sa džematom i obrazovanje naše djece na najbolji mogući način? Kako stvoriti balans?
Imate 24 sata u danu. Procijenite svoje vrijeme i pogledajte kako podijeliti ova 24 sata. Napravite grafikon i procijenite koliko vremena provodite spavajući, kuhajući, klanjajući, razgovarajući sa drugima i koliko vremena posvećujete svojoj profesiji. Od toga za ženu je bitno da posveti svojoj djeci barem sat vremena nakon što se vrate iz škole. Morate sjediti sa svojom djecom, jesti sa njima i pitati ih o vremenu provedenom u školi. Ovo vrijeme im morate dati. Osim toga, večere i vikendom, ako nađete vremena, možete posvetiti u službi džemata. Vaš posao za odjel i šat možete obaviti online ovih dana. Ostajući kod kuće možete provjeriti ko je napisao koji članak, možete prilagoditi svoje časopise i također odrediti kada ćete se baviti prevođenjem literatura. Vi ste obrazovana žena, u skladu sa tim morate napraviti vlastite planove. Sljedeći. Pa Allahovom milošću naša djeca imaju vrlo ugodan život ovdje u Njemačkoj. Ponekad pomislim da kada nas pošalju u drugu zemlju, kako naše djeca mogu naići na poteškoće. Kako možemo svoju djecu pripremiti za ovo od sada? Dragi halifa, kada ste bili u Africi, da li su vaša djeca imala poteškoća da se tamo smjeste? Jedno od moje djece je rođeno tamo, a moja ćerka je imala između 8 i 9 mjeseci kada se tamo preselila. I tako odgajao sam ih tamo, nisu se morali prilagođavati. Navikli smo i na ono što smo morali jesti. Kao što smo mi živjeli svoje živote sa moralnom snagom, tako su živjela i naša djeca i tako su odrasli na taj način. To je stvar perspektive. Ovdje imate puno pogodnosti i puno lahkoće. Ako živite u Africi, vidjet ćete da sada ima mnogo objekata na raspolaganju. U naše vrijeme situacija je bila potpuno drugačija. Sada tamo možete dobiti iste stvari koje možete dobiti ovdje. Inače možete i naručiti odavde. I tu smo u mogućnosti da nađemo pomoć. Sada zaista nema problema. Liječnici se posebno ne susreću sa problemima. Tamo ljekarima nije težak život. Njima je vrlo lahko i uživaju. I u naše vrijeme doktori su bili veoma dobrostojeći, a danas uslovi su znatno poboljšani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moje pitanje je sljedeće. Koje su dužnosti žene vakve zindagi posvećene doživotno kad uđu u praktičnu oblast i kako se možemo bolje pripremiti za ovaj zadatak i naš budući život? Žena vakvi zindagija je također vakvi zindagi. Ako je muž misionar, ona ga također mora podržati. Ona mora poboljšati svoje duhovno stanje, poboljšati svoje moralno stanje i povećati svoje znanje tako da može pomoći u obuci žena. Kao što je dužnost misionara da poboljša svoje stanje, supruge moraju unaprijediti svoje stanje. Ako je muž doktor, onda je potrebno za suprugu da ponudi svoje žrtvovanje. Na primjer, ako doktor troši više od svog radnog vremena u bolnici ili u džematskoj klinici, tada žena mora biti strpljiva. Ona ne smije reći da on mora učiniti svoju dužnost za 8 sati ili 6 sati ili se žaliti da mnogo vremena provodi u bolnici. Naprotiv, mora pokazati strpljenje i čvrstinu. Osim toga, ako imaju djecu, tako da ona mora posvetiti više pažnje na njihov odgoj i ulivati duh u svoju djecu da su Ahmedi djeca i djeca ljudi koji su vakfi zindagi. I stoga treba da znaju kako treba da se ponašaju. Kod kuće u slobodno vrijeme možete povećati svoje vjersko i duhovno znanje. Također bi trebalo da se družite sa mještanima, gdje god da krenete. Na primjer, ako odete u Africi, trebate se družiti s mještanima i uključiti u interakciju s njima. Na taj način oni će se osjećati da se prema njima postupa humano i ravnopravno. Ne smiju osjećati da i neafrikanci tretiraju drugačije. U redu? Dakle, supruga vakfi zindagi mora usaditi sve ove osobine u sebi tako što mora komunicirati sa lokalnim stanovništvom, pomoći svom mužu, dati dobro obrazovanje svojoj djeci u zavisnosti od okoline i povrh toga ona mora biti primjer drugima u svom okruženju. U redu? Odgovorni vakfi nau, želite li nešto reći? Dragi halifa, u novom redu doktora trenutno ima 50 studenata koji studiraju na polju medicine.
tražimo vaše dove i uputstvo tako da se i oni mogu javiti za doživotnu službu. Trebao si i danas pozvati ovdje, kaže Huzur. On kaže da, halifa, inšallah, hoćemo. Huzur kaže ne, ja kažem da ovih 50 studenata koji trenutno studiraju medicinu moglo da učestvuje na današnjem času. U najmanju ruku mogli su sjesti i slušati o čemu sam danas razgovarao. Jazakumullah khairan jazaa Hazur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ovo su bili dijelovi virtualnog sastanka koji je održan prošlog vikenda. Sada završavamo sa sažetkom hudbe u petkom. U svojoj hudbi petkom halifa da Allah bude njegov pomagač je nastavio svoju seriju hudbi o Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu. Halifa Aba je ispričao incident iz bitke na Bedru koji pokazuje potpunu odanost Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu islamu, odanost koja je nadmašila svaku drugu odanost, čak i onu svojoj porodici. Kada je bitka počela, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izašao iz svog šatora. Muslimani su stajali u svojim zauzetim redovima u znak sjećanja na Allaha. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također učestvovao u bitci i borio se odlučno. Hazreti Ebu Bekar je stajao tik do poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svojoj borbi protiv neprijatelja. Hazreti Ebu Bekar pokazao je izuzetnu hrabrost i bio je spreman da se bori protiv svakog buntovnika koji ne vjeruje, čak i ako je to bilo protiv njegovog rođenog sina. Tokom ove bitke sin Hazreti Ebu Bekra Abdurrahman je došao da se bori na strani nevjernika i važio je za jednog od najhrabrijih među Arapima i stručan strijelac među Kurejšijama. Kada je kasnije primio islam, upitao je svog oca Hazreti Ebu Bekra: na dan Bedra bio si tačno ispred mene i u dometu moje mete. Međutim, ja sam otišao od tebe i nisam te ubio. Tada je Hazreti Ebu Bekar rekao: da si bio u dometu moje mete, ja bih te ubio. Kada je to spomenuo, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je ispričao na sljedeći način. Jednom je Hazreti Ebu Bekar radijallahu anhu jeo sa časnim poslanikom i počeli su razgovarati o različitim temama. Hazreti Abdurrahman, koji je bio najstariji sin Hazreti Ebu Bekra i koji je kasnije postao musliman, učestvovao u bitci na Bedru ili Uhudu na strani nevjernika. Za vrijeme njihovog obroka rekao je: oče moj, prolazio si pored takvog mjesta tokom bitke i u to vrijeme sam se krio iza stijene. Da sam htio, mogao sam napasti te i ubiti te, međutim rekao sam sebi: zašto bih ubio oca? Hazreti Ebu Bekar je odgovorio: Bog je odredio da prihvatiš vjeru tako da si spašen, inače, Boga mi, da sam te vidio, sigurno bih te ubio.